Ono što je u ovom trenutku najbitnije, to je povezivanje Sarajeva sa Podgoricom, odnosno koridora 2B na Svetomreži. Imamo problema sa ovim putem Foča-Šćepan Polje, imamo problema sa mostom, imamo problema sa graničnim prelazom, imamo dalje problem povezivanja sa Podgoricom. To su stvari koje su bila teme današnjeg razgovora. Ono što smo uspjeli dogovoriti, to je da je u ovom trenutku prioritet svih infrastrukturnih projekata između dvije zemlje, između Bosne i Hercegovine i Crne Gore, je pitanje izgradnje mosta i integrisanog graničnog prelaza Hum, odnosno Šćepan Polje. A ono što ćemo raditi paralelno, to je izgradnja puta od Foče do Šćepan Polja, a isto tako od Huma prema Plužinama u Crnoj Gori. Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru ne opterećuju nikakva politička pitanja, tako da apsolutno postoji dobra volja s oba dvije strane da saradnju pospješimo i fokusiramo se na ekonomsku saradnju, vezano za, s obzirom da ova dva ministarstva pokrivaju saobraćaj kod nas, pomorstvo i rudarstvo i energetiku, a gospodin Mitrović je također zadužen za transport. Naravno smo našli zajednički jezik da radimo u pravcu otklanjanja onih problema koje realno možemo da riješimo u vrlo kratkom roku. Htjeli smo da ovaj prvi sastanak bude vrlo pragmatičan, da dogovorimo jasne stvari koje će u neko, da kažem, skoro vrijeme ili dogledno vrijeme omogućiti lakši, bezbjedniji, efikasniji prevoz roba i ljudi na relaciji u prvom redu Sarajevo-Podgorica, jer smo prepoznali da je to jedan put koji ne služi na čast nijednoj državi. Ja sam imao prilike juče da po ko zna koji put prođem tim putem i da onako stvarno se, nažalost, uvjerim da taj put ne može nikako da služi na čast državama u Evropi, dva glavna grada da su tako slabo infrastrukturno povezani.